Poštovani gledalci, pratite informativni program Radio Televizije Trstenik. Ja sam Darko Đurđević. Svečano otvoreno dečije odeljenje Narodne biblioteke Jefimije u Trsteniku u zgradi stare osnovne škole Sveti Sava. U programu su učestvovali pesnik Ljubivoje Ršumović i Veroljub Vukašinović, kao i učenici gradskih osnovnih škola i dečiji hor Cvetići. Novo dečije odeljenje Narodne biblioteke Jefimija u zgradi nekadašnje osnovne škole Sveti Sava svečano su otvorili Ljubiša Marković, zamenik predsednika opštine Trstenik, i Ljubivoje Ršumović, najpoznatiji dečiji pesnik u našoj zemlji. Lokalna samouprava je u prethodnom periodu uložila značajna sredstva na renoviranju prostora i stvaranju adekvatnih uslova za preseljenje dečijeg odeljenja biblioteke, kazao između ostalog Ljubiša Marković, zamenik predsednika opštine Trstenik. Radi se i dalje na proširenju biblioteke, tako da evo, najteže je početi, prvi korak je danas, odeljenje je otvoreno. Naravno, mi kao lokalna samouprava ćemo i dalje ulagati, jer ovo što vidite i ovu radost dece, ovo nema cene. Direktor Narodne biblioteke Jefimija Veroljub Vukašinović izrazio je zahvalnost lokalnoj samoupravi na velikoj pomoći i podršci koju su pružili za uređenje odeljenja i istakao da će novi prostor u mnogome značiti za bogat knjižni fond koji biblioteka posjeduje. Biblioteka ima veliki knjižni fond i prosto smo bili u problemu sa smeštajem knjiga. S druge strane, dečije odeljenje se sada nalazi u zgradi stare trsteničke škole koja ima i neku svoju istoriju i mislim da će ovdje biti mnogo boljih uslova za rad sa mladima i decom. Pored ovog dečijeg odeljenja u toku je izgradnja i letnje pozornice, odnosno amfiteatra, koje će se koristiti za razne književne programe, a najviše za programe za decu. U programu svečanog otvaranja novog dečijeg odeljenja biblioteke učestvovali su učenici osnovnih škola Živadina Postolović, Miodrag Četina Čajka i Sveti Sava, kao i članovi dečijeg hora Cvetići, a pesnik... a pesnik Ljubivoje Ršumović iskoristio ovu priliku za druženje sa velikim brojem dece koji su prisustvovali svečanom otvaranju. Ljudi više ne žive u brizi. Ljudi više ne žive u brizi. Ko nema u glavi, ima u knjizi. U ponedeljak 7. oktobra u Većnici Narodnog univerziteta sa početkom u 9 časova biće održana 24. sednica Skupštine opštine Trstenik. Pred odbornicima je dnevni red od 15 tačaka u okviru koga će se razmatrati više predloga i odluka, između ostalog i predlog odluke o oktobarskoj nagradi opštine Trstenik za 2019. godinu, predlog odluke o usvajanju antikorupcijskog plana za period 2019-2024. Na sednici će se razmatrati i godišnji plan rada predškolske ustanove Biseri, izveštaj o funkcionisanju sistema odbrane od grada za period april-jun 2019. kao i druga važna pitanja za lokalnu samoupravu. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić kaže da je Južna Afrika ovog meseca predsjedavajuća Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija i da je za 31. oktobar zakazala redovnu sednicu Saveta bezbednosti o Kosovu i Metohiji. Dačić je istakao da je za državne i nacionalne interese veoma važno da Srbi jedinstveno učestvuju na izborima na Kosovu i Metohiji i glasaju za predstavnike srpske liste, jer se smatra mora zaštititi srpski narod od toga da neko drugi bira njegove predstavnike. Premijerka Ana Brnabić izjavila je da je ostvaren veliki napredak u oblasti reforme javne uprave, koja je uz vladavinu prava i ekonomske reforme jedan od tri ključna stuba evropskih integracija Srbije.
Predviđanja da će rezultat nadmetanja vodećih kosovskih partija na vanrednim izborima biti ujednačen i tesan otvaraju mogućnost da pobedu odrede takozvani bočni glasovi, poput glasova dijaspore. Stručnjaci za politička pitanja u Prištini kažu da su manipulacije i zloupotrebe na izborima moguće. Sredstvima opštine Trstenik, mesne zajednice i građana radi se na uređenju puteva u Milutovcu. U Milutovcu se ovih dana radi na nasipanju seoskih i poljskih puteva. Trenutno danas se radi na dve lokacije, a u planu imamo još pet lokacija. Ovo finansira opština direkcija, znači 300 kubika peska smo dobili od opštine direkcije. Meštani su skupili međusobno još toliko i oko 300 kubika da isto mesna zajednica. Svi zajedno znači, će da sad radi jedan veći deo posla. Koliko planirate da traje ova aktivnost? Pa ja mislim još jedno 5-6 dana. Ko izvodi radove? Rado izvodi pazarska firma, ona je dobila na tenderu, tako da. U centru Milutovca se još radi. Da, u centru Milutovca se radi još 300 metara trotoar ivičnik, već su odradili ivičnici, trotoar se radi do škole, 300 metara u dužini. Srbija put radi do škole se ovo. Seoski putevi koji se nasipaju bili su u jako lošem stanju, pre svega zbog poplava koje su sprale zemlju i šljunak. Uređenjem puteva stekli su se uslovi da poljoprivrednici na vreme uberu svoje proizvode sa njiva i vinograda. Na inicijativu grupacije proizvođača plastičnih proizvoda Privredna komora Srbije formirala je radnu grupu za izradu nacrta strategije upravljanja plastikom u Republici Srbiji do 2030. godine. Radna grupa je izvršila analizu stanja u pogledu upravljanja plastikom u Republici Srbiji sa aspekta ključnih izazova, identifikovanje problema u smislu uzroka i posljedica i definisanje vizije. Definisani su strateški ciljevi u skladu sa identifikovanim problemima, a za svaki specifični cilj definisane su mere i rokovi i predložen je tekst nacrta strategije. Industrija plastike u Republici Srbiji je vrlo razvijena. Trenutno radi oko 2600 preduzeća koje se bavi proizvodnjom plastičnih proizvoda, zapošljavaju oko 16.500 radnika. Svaki drugi proizvođač je izvoznik, izvozi se u preko 80 zemalja i u 2018. godini izvezeno oko 816 miliona evra, a ove godine u prvih 6 meseci ima preko 500 miliona, znači u porastu je i izvoz plastike. Javna rasprava o ovom predlogu nacrta. Do sada je održano 4, ovo je posljednja u Kruševcu. To su prvo članovi radne grupe koje su izradili ovaj nacrt. Drugo, tu se nalaze proizvođači plastičnih proizvoda, recikleri i svi oni drugi koji koriste ambalažu u svojoj proizvodnji. Privredna komora Srbije pažljivo je analizirala predlog mera Evropske komisije o cirkularnoj ekonomiji i preživeli smo veliki tsunami na sve što je plastika, kaže Siniša Mitrović, rukovodilac Centra za cirkularnu ekonomiju. U jednom takvom ambijentu mi smo tragali za najboljim rešenjem, a to je predvidivost. Predvidivost znači da ne možete u nekom trenutku transformisati navike, potrebe stanovništva, industrije, tako što ćete reći da mi nešto zabranjujemo. S tog razloga smo ušli u izradu strategije upravljanja plastikom u modelu cirkularne ekonomije do 2030. godine, upravo da bi napravili tu jednu predvidivu budućnost, što znači da ako neko proizvodi danas plastične kese ili nekakav plastični proizvod, ne može sutra na toj mašini raditi čokoladu ili, da kažemo, eksere. Znači, morate shvatiti da kompanije imaju kredite, leasinge, radnike. Ova industrija godišnje donosi u bruto obrtu preko 900 miliona evra. To je jedna važna grana u nacionalnom BDP-u. Iz tog razloga smo hteli da projektujemo koje su to prolazne vremena, kada ćemo nešto uraditi, na koji način. To zapravo znači da ako se ide na zamenu određenih proizvoda, mora se pronaći alternativa tome. Za što se dalje mora stvoriti dobar finansijski ambijent, a to povlači angažovanje državnih fondova, banaka, ministarstava, jer to zapravo predstavlja okret ka zelenoj ekonomiji koji uopšte nije jeftin.
Svečanom akademijom koja je održana u amfiteatru Tehničke škole Trstenik, ova srednjoškolska ustanova obeležila 69 godina rada i postojanja. U Tehničkoj školi Trstenik svečano je obeležen Dan škole i 69 godina postojanja i rada. Ovom skupu su prisustvovali ugledni gosti iz javnog, kulturnog, naučnog, privrednog i političkog života opštine Trstenik. Mi danas slavimo 69 godina postojanja. Zaista imamo šta da slavimo jer izuzetno dobro smo prošli na upisu, upisali smo dovoljno učenika i ono što je bitno, trasirali smo naš put za budućnost jer želimo da školimo učenike u sferi visokih i novih tehnologija. Trudimo se da iz godine u godinu sa povećanjem broja učenika, sa povećanjem kvaliteta broja učenika, poboljšavamo i nastavni proces, to nam je jednostavno i obaveza, jer želimo da kroz državnu maturu koja će biti uskoro pokažemo da smo zaista toliko kvalitetna škola koliko i drugi smatraju da jesmo. Eto, sa sledeće godine pravi veliki jubilej, mnogo generacija se školovalo ovde i postali su vrsni stručnjaci, naučnici, profesori. Sledeće godine, 70 godina od postojanja, praktično mi jednu godinu, što bi se reklo, kasnimo za petoletkom, jer je škola nastala godinu dana posle nastanka petoletke. Kroz taj jubilej želimo da prikažemo sve ono što se desilo u proteklih 70 godina, želimo da ispromovišemo sve generacije koje su prošle kroz ovu školu i jednostavno da pokažemo da je ova škola uvek bila i uvek biće naša tehnička škola Trstenik. Za ovu svečanu priliku učenici i profesori tehničke škole pripremili su prigodan i lep program, a direktor škole, profesor Predrag Simić, pozdravio je goste i govorio o uspesima škole u prethodnom periodu. Uručene su i zahvalnice profesorima koji su postigli uspehe sa učenicima na takmičenjima najvišeg nivoa, kao i predstavnicima Regionalne privredne komore Kruševac i PPT Namenske, koji su pomogli u radu škole i implementaciji dualnog sistema obrazovanja. Uručena je i jubilarna nagrada profesorki Nadi Kovačević za 35 godina rada i postignute rezultate. Narodni univerzitet Trstenik za oktobar pripremio bogat i raznovrstan program. O repertoaru i aktivnostima Narodnog univerziteta razgovarali smo sa direktorkom Svetlanom Lazić. Bogat program Narodnog univerziteta u mesecu oktobru. Najbitniji događaj je 15. oktobar, dan opštine Trstenik. Svečana akademija biće u 13 časova. Takođe, u okviru Dečje nedelje prikazujemo nove predstavice za decu. 9. oktobra Čarobna knjiga u 12 sati i 11. oktobra Šumska bajka u 10 sati. U okviru meseca oktobra imamo raznolike filmove. Kao što znate, sada sa novim projektorom već možemo da sami prikazujemo filmove, tako da svake nedelje, ponedeljak, utorak i sreda, stižu nam novi zanimljivi filmovi. Najzanimljivije našim gledaocima biće Vojna akademija Novi deo. Što se tiče predstave, ovog meseca, 24. oktobra u 20 sati, imamo predstavu Cigani lete u nebo Narodnog pozorišta iz Niša. Šta je sa izložbama? Takođe, imamo izložbu u likovnom salonu 8. oktobra u 19 časova Ljubomira Ackovića i jesenja izložba Klisa 21. oktobra u 19 časova takođe. Od 1. do 7. oktobra obeležava se Nacionalna nedelja dojenja. Ove godine kampanja se sprovodi pod sloganom Podrži dojenje, osnaži roditelje sada i u buduće. Nedelja dojenja svake godine obeležava se u više od 170 zemalja sveta kako bi se povećalo znanje i svest o značaju i prednostima dojenja i obezbedila podrška dojenju. Svetska zdravstvena organizacija i UNICEF su 89. godine preporučili vodiče 10 koraka do uspešnog dojenja kao odgovor na sve očigledniji agresivni prodor proizvođača mlečne formule koji su tokom niza godina dosta doprineli drastičnom smanjenju dojenja u celom svetu. Ovakva situacija uticala je i na usvajanje i kreiranje međunarodnog kodeksa za zabranu reklamiranja adaptirane mlečne formule, koji je danas deo zakonodavstva većine evropskih zemalja.
Dojenje je mnogo više od hranjenja. Mi znamo da majčino mlijeko je jedina prirodna hrana čiji sadržaj i količina zadovoljavaju sve potrebe znači deteta u prvih 6 mjeseci života. Tako da sve hranjive sastupke koje dete dobija iz mlijeka u prvih 6 mjeseci života su optimalni za jedan pravilan fizički psihomotorni razvoj deteta. Također deca koje doje, oni imaju smanjen rizik od pojave alergijskih reakcija, imaju smanjen rizik od nastanka akutnih infekcija kako respiratornog, tako gastrointestinalnog trakta, urinarnog, zapaljenje uha što je veoma često kod dece, meningitisa i infekcije koje su izazvane hemofilusom influence. Majčino mlijeko zbog čega je još jako bitno jeste da ima, evo, pre svega odlično za crijevni trakt, jer se lako vari i ima laksativan efekat i čak i bebe koje sisaju imaju idealne uslove, znači za taj jedan harmonični razvoj i pravilan raspored zubića. Prednosti dojenja za majku su mnogostruke. Ja bih pre svega izdvojila onu najlepšu, a to je jedna emocionalna veza između majke i deteta. Držanje bebu naručju dok je dojite je način na koji je priroda obezbedila, znači da se ostvari taj kontakt između majke i deteta. I zapravo to je taj osjećaj bliskosti koji pruže, znači uteku i toplinu jednoj majci pa samim tim znači i detetu. U okviru obeležavanja nedelje dojenja organizuju se predavanja, tribine i izložbe na temu dojenja. Cilj aktivnosti kampanje je skretanje pažnje zdravstvene i šire javnosti koliki je značaj dojenja kojim se obezbeđuje najoptimalnija ishrana, pravilan rast i razvoj, zaštita i unapređenje zdravlja deteta i majke, kao i ukazivanje na značaj pružanja podrške i pomoći trudnicama i majkama dojiljama da ostvare uspešno dojenje. Iz Trsteničke elektrodistribucije obaveštavaju da će u četvrtak 3. oktobra u vremenu od 8.30 do 14.30 bez struje biti potrošači iz Tobolca koji se napajaju sa trafostanice 1, 2 i 3, potrošači iz Starog Trstenika koji se napajaju sa trafostanice broj 1 i okruglice trafostanica broj 3 deo prema centru. 2 kratkotrajna prekida u trajanju od 20 minuta između 5.30 i između 13.30 imaće naseljena mesta. Stari Trstenik, trafostanice 2, 3, 4, 5, 6, 7. Stari Lopaš, Lopaš, Kamenjača, Počekovina, Donji Ribnik, trafostanica broj 3, Okruglica, Bučje, Jasikovica, Donji Gornja Omašnica, Golubovac, Veluće, Pajsak i Riđevštica. Kratkotrajan prekid u trajanju od 20 minuta između 5 i 5.30 imaće i potrošači iz Tobolca, a između 8 i 39 sati imaće naseljeno mesto Stari Trstenik, trafostanice 2, 3, 4, 5, 6 i 7. U petak 4. oktobra bez električne energije biće naseljena mesta Stopanja, trafostanica broj 2, 4, 5, 7, 8, 9 od 8.30 do 11.30. Beljici, trafostanica broj 3 od 11.30 do 14.30. Poljna, trafostanica broj 1, deo prema školi od 8.30 do 14.30. Kratak prekid od 10 minuta u 8.30 i 11 sati imaće potrošači Breznog polja i Stopanje, trafostanica broj 1, 3, 6, 10, 11 i Globodera. Potrošači mogu dobiti i sva obaveštenja pozivom dispečarskog centra elektrodistribucije Kruševac, pogon Trstenik na broj 711 363 ili na www.elektrosrbija.rs. Kuglaški klub Prva petoletka, iako oslabljen neigranjem dva igrača, Marka Nikolića i Ilije Jevremovića, nastavlja da niže uspehe. Nedavno su u Kragujevcu kuglaši ovog kluba pobedili ekipu Šumadije rezultatom 3050 prema 3156 oborenih čunjeva, dok je u igračkim poenima bilo 3 prema 5 i sada su na drugom mjestu na tabeli. Sljedećeg vikenda je pauza, a već od 12. oktobra očekuje ih meč sa Kraljevčanima na zahtevnoj kuglani u Kruševcu.
U četvrtak oblačno i osjetno hladnije, mestimično sa kišom i pljuskovima, a na jugu i jugoistoku ponegde sa grmljavinom. Vetar umeren, povremeno jak, severozapadni, samo još ujutru i prepodne na istoku i jugu Srbije, južni i jugozapadni. Najniža temperatura kreteće se od 9 do 15 stepeni, a najviša dnevna od 14 na severozapadu do 24 stepena na istoku i jugu. Uveče i tokom noći postepeni prestanak padavina i smanjenje oblačnosti sa severozapada u slabiji vetar. Poštovani gledoci, toliko u ovom informativnom izdanju. Hvala na pažnji i prijatno uz program Radio Televizije Trstenik.